Nalazimo se ispred Šarove džamije. Večeras je obilježavanje Dobre noći Lejletu Mirađa. Veliki broj džematlija došao je da čuje nešto i da se podsjeti šta je to Lejletu Mirađ. Dobra noć. Na ovoj večeri i povodom ove večeri govorit će muftija profesor dr. Mevlud Efendija Dudić. On će nas malo bolje upoznati i malo bolje podsjetiti kako je to sve izgledalo u doba poslanika sallallahu alejhi ve sellema, ali hajde da pogledamo na samom početku koliko džematlija je došlo da nešto čuje, ali i da klanja akšam namaz večeras ovdje u Šarovoj džami. Pogledajte. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور من الجنة والناس الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون آمنا بالله صدق الله الكريم وما أرسلناك إلا رحمة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا لك الحمد من السماوات ومن الأرض ومن ما بينهما ومن ما شئت من شيء بعد سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم ربنا تقبل منا كما تقبلت من عبادك الصالحين وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا والمسلمين إلى أحسن الحال اللهم يا مثبت القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك على نحو يرضيك عنا اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن يا رب العالمين اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أوصل ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع الأنبياء والمرسلين وخاصة إلى من قرئت ونوئت هذه الختمة الشريفة يا رب العالمين اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Molim Allah Đelešanu da nam ukabuli ovu hatmu koju smo poklonili pred dušu svih vakifa Novog Pazara, Sandžeka i našeg Vatana. Allahumme amin. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Uvaženi muftija, cijeni direktore medrese Gazi Isebek, doktore Plojoviću, uvaženi direktore škole Kur'ana, časnog Hafize Maliću, cijenjena ulemo, braći i sestre, uvažene džematlije, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Na samom početku želim da vam poželim dobrodošlicu ovdje u ovoj Allahovoj kući, moleći uzvišnog gospodara Allaha Đelešanu da spusti na nas svoju milost, svoj bereket, blagoslov, moleći Allaha Đelešanu da nas u ovoj veličanstvenoj, blagoslovljenoj, mubarek noći Isra i Mi'raja
obaspe magfiretom, oprostom od grijeha i inša Allahu Teala da sretnim životom živimo oba svijeta. Evo nakon što prije akşam namaza imaminova pazarskog međlisa prouči se hatmu vakifima Novog Pazara, Sandžaka, s obzirom da je po kanunima islamske zajednice dan uoči Isra i Mi'rađa proglašen danom vakifa, svake godine uoči Isra i Mi'rađa prije akşamskog ezana se imami okupljaju u različitoj džami kako bismo inša Allahu Teala slijedeći sunnet naših prethodnika imama koji su znali da u svakoj džamiji oko Novog Pazara i u Novom Pazaru uče Kur'an kako bismo inša Allahu Teala zadobili milost i blagoslov od uzvišenog gospodara Allaha Đelešanuhu kako bi uzvišeni Allah čuvao ovaj grad od raznih nepogoda, raznih belaja. Tako smo i mi u dogovoru sa predsjednikom Ešihata odlučili da večeras budemo vaši musafiri, a ujedno i domaćini ovoga veličanstvenoga zdanja, ovog veličanstvenoga skupa i ove veličanstvene hatme Kur'ana koju smo proučili. Ja vam neću puno oduzimati vremena, već ćemo inša Allahu Teala prepustiti se melozvučnim glasovima hora Novopazarskog međlisa koji će nas inša Allahu Teala uvesti ovu blagoslovljenu noć sa učenjem Kur'ani Kerima, Ilahije Kesida i sa par recitata stihova hvalospjeva o Resulullahu sallallahu alaihi wa sallam, a nakon toga ćemo zamoliti našeg muftiju da nam se inša Allahu Teala obrati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين
لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا صدق الله العظيم. Allah uzvišeni u prvom ajetu sure Ali Isra govoreći o Isra'u kaže: Hvaljen neka je onaj koji je u jednom času noći preveo svoga roba iz Mesdžidul Harama u Mesdžidul Aksa, čiju smo okolinu blagoslovili kako bismo mu neka znamenja naša pokazali. On u istinu sve čuje i sve vidi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Huve Allahu Ekber, Allah مرحبا يا سنتمير مرحبا مرحبا يا بيغمبر مرحبا مرحبا مشوس فاتيمين مرحبا فيه نبي يا أبلي يا مرحبا فيه نبي يا أبلي يا مرحبا تيسي بهار أحمدي يا مرحبا أهلا مرحبا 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 يا نش سلطان مرحبا مرحبا يا نش سلطان مرحبا أي مهلا ما درمان مرحبا أهلا وسهلا مرحبا مرحبا جبريل بردك يا إزليو مرحبا جبريل بردك يا إزليو مرحبا على جنية برازان بيو مرحبا أهلا وسهلا مرحبا مرحبا Prenosi Enes radijallahu anhu da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao:
kada sam bio uzdignut na mirađu i sa Džibrilom došao do najnižeg neba, Džibril reče čuvaru neba, otvori. Upitao je ko je to, on odgovori Džibril. Upita ima li neko sa tobom, odgovorio je da, ima Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Upita zar je pozvan, odgovori da. Otvori se nebo i ugledaš čovjeka koji sjedi, a sa njegovu desnu i lijevu stranu je bila po jedna skupina ljudi. Kada bi pogledao na desnu stranu, nasmijao bi se, a kada bi pogledao na lijevu, zaplakao. Taj čovjek reče, dobro došao, dobri poslanik i sin dobroga čovjeka. Upitao sam Džibrila, ko je ovo, reče, ovo je Adem, a skupine sa desnu i lijevu stranu su njegovi potomci. Na desnoj strani su dženetlije, a na lijevoj džehenemlije. Pa kada pogleda na desnu stranu, nasmije se, a kada pogleda na lijevu, zaplače. Potom smo došli do drugoga neba, pa je rečeno čuvaru isto što je rečeno i na prvom nebu, pa je otvorio. Na njemu sam susreo Jahju sina Zekerija i Isa sina Merjemina. Na trećem nebu sam susreo Jusufa. Na četvrtom Idrisa, na petom Haruna sina Imranova. Na šestom Musa sina Imranova i na sedmom nebu Ibrahima alejselatu vesselam, koji je bio naslonjen na Bejtul Ma'mur, sagrađenu kuću u koju je svaki dan ulazilo 70.000 meleka i nije se ponovo vraćalo. Svi su mi oni poslanici koje sam vidio nazivali selam i izrazili dobrodošlicu. على رسولنا صلوات هدivamo ako želiš i haješ našeg pejgambera mi'rađ da čuješ. Eto slušaj šta ćemo ti kazati, šta je mi'rađ bio pa ćeš znati ti. U oči ponedeljnika ta veseloć, od Ređeba 27. je noć. Pa je pejgamberu Džebrail reko, emer učinio Allah jevako, na ovom buraku sada da pođeš, pa da vidiš mnogo za čuda hoćeš. Vrata otvoriše se od dženeta, pa se posu po svijetu rahmeta. Evo burak došo iz dženeta je, ovo Allah da pođeš reko ti je. I on toga časa pođe na mi'rađ, da donese svome umetu ilađ. Pravo od Kjabe u Kudus pođoše, dok bi insan trepnuo kom stigoše. Pejgamberske duše tu sve dođoše, našem pejgamberu ikram činiše. Pa u mihra prođe im onakija, pejgamberskim dušama on bima. Svi zajedno dva rekata klanjaše, tako zapoviđeno im bijaše. Pa je tu noć svakuda on sve išo, te je tako sva nebesa obišo. Začuda je vidio kud je išo, na Sidretul Munteha je izišo.
ovo mjesto Džebrailu je mekan, otkako su nebesa i noć i dan. Pa sa refrefom je od Salem pošao, od Sidretul Munteha je otišao. A još on kroz nebesa kad je išao, meleke je u ibadetu našo. Na nebesa sve ono što bijaše, pejgamberu izeti kram činaše. Ti si s hajrom svemu došo, rekoše, ko te sluša neće biti on loše. Pa mu svi mu barekli saše mi'rađ, tvoj šefat za djunahe je ilađ. Reče Allah, ja sam što me najvoliš, ja sam oni što mi ibadet činiš. Hodi dragi, razi sam od tebe ja, sve što ima stvorio sam za te ja. Ti šta hoćeš, sve ono ja da ti dam, dertovima da ti ja derma ne dam. Pejgamber reče mu, ej Rabbir Rahim, dragi Allah, ti si Gafurur Rahim. Odaif ummeta moga, šta će bit, ja se brinem kako li će njima bit. Zarađuju sve džunahe dan i noć, s kakvijem će obrazom mahšeru doć. Ja ilahi, dobro ti se ja molim, da mi ummet ukabuliš najvolim. Dok mu Allah reče, ti se sad ne boj, ej Muhammed, pokloni ti ko je tvoj. Samo hajde pa u iman zovi ti, koji dođu džennete ću im dati. Ja ti pet vaktova činim farz namaz, ummetu da učiniš za to dokaz. Pa ko hoće rahmet i šefate, neka klanja, neka radi sunnete. Salatullah, salamullah, ala Yasin habibillah. Salatullah, salamullah, alayka ya Rasulallah. Salatullah, salamullah, ala Yasin habibillah. Salatullah, salamullah, alayka ya Habiballah. Salatullah, salamullah, ala Yasin habibillah. Salatullah, salamullah, alayka ya Shafi'allah. Moj ummete, priznat nećeš da od vjere se okrećeš. One koja vatru gasi, one koja dušu
spasi. One koja vatru gasi, one koja dušu spasi. Zar vam nisam dobar bio, iz srca vam poručio, držite se kao jedno, volite se, to je vrijedno. Vežite se vezom jakom, Allah uže daje svakom. Vežite se vezom jakom, Allah uže daje svakom. Za Allaha ko se veže, ne da dunja da ga steže. Svog Allaha zato moli, ispričaj mu svoje boli. Svog Allaha zato moli, ispričaj mu svoje boli. Moj ummete rano moja, Islam to je dužnost tvoja. Zar da sebi pomoć nećeš, zašto glavu ti okrećeš? Zar da sebi pomoć nećeš, zašto glavu ti okrećeš? Hej ummete, što te za šefat Rabba molim, probudi se sestro brate, sve se duše njemu vrate. Probudi se, sestro, brate, sve se duše njemu vrate. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la Allah, huwa Allah, huwa
الحمد. Gospodara Allaha Đelešanuhu, dobila to nagradi naše imame koji su sa predivnim melozvučnim glasovima i sa lijepim porukama i Kur'an i Kerima i hadisa poslanika alaih salatu wasalam i Mevludu Šerifa i ovih predivnih lijepih poruka ove posljednje ilahije, moleći uzvišnog gospodara Allaha Đelešanuhu da ukabuli ove glasove i ove dove. Allahume amin. Prije nego što zamolim našega muftiju Mevlud Efendija Dudića da nam se obrati, shodno hadisu poslanika alejhi salatu vesselam, a na zahtjev imama ove džamije, džematskog odbora i džemata, tehadu tehabu, udjelujte jednim drugima hedije, voljet ćete se, tako da imam ove džamije zajedno sa svojim džematom, kao pravi domaćini, želio je da se zahvali islamskoj zajednici, želio je da se zahvali njenom predsjedniku, mufti Mevlud Efendiju Dudiću, na sve ono što je učinio i za ovaj džemat, i za sve ostale džemate grada Novog Pazara sa jednom skromnom hedijom, moleći uzvišnog gospodara Allaha Đelešanuhu da imama ove džabije, Hafiz Irfan Efendiju Bećirovića i njegove džematlije obilato nagradi. Hafiz Efendija Buru. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la sada ću zamoliti našeg muftiju, doktora Mevlud Efendiju Dudića, da nam se obrati sa nasihatom i šerifom. Bujom muftija. Euzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbena takabbel minna, kema takabbelte min ibadike salihin. Poštovana braćo, cijenjena ulemo, majke i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Upućujem dovu Allahu Đelešanuhu da nam u Kabuli ovaj večerašnji ibadet upiše u dobra djela, da nam se svima smiluje i sve nas sastavi u džennetu. Njega Allaha Đelešanuhu molim da se smiluje našim vakifima. Zahvaljujući vakifima, njihovoj svijesti, vakufskim dobrima, mi smo danas muslimani. Bože dragi, u ovoj mubareć noći, ti njima olakšaj boravak u kaburu, grijehe im makfiret učini i podari im najljepše mjesto u džennetu. Bože dragi, daj da se i mi na njih i u njih ugledamo. Bože dragi, daj dok je svijeta i vijeka ovdje u ovom džematu i u drugim našim džematima, da se uvijek oni koji dolaze iza nas sjećaju prethodnih generacija. Amin, ja rabbel alamin. Moj ummete, ova ilahija i kasida, braćo i sestre, večeras je bio najbolji ders. Ništa da ne kažemo, sasvim bi dovoljno bilo da razmišljamo o ovome što čusmo sada na kraju. Ne može vjerničko srce mirno da bude i da ostane, da sluša ovu ilahiju i kasidu, a da se ne postavi sebi pitanje u kakvom je stanju umet Muhameda alejhi salatu vesselam. Zato evo ovdje mi u ovom džematu, mi džematlije, vjernici, sljedbenici umeta Muhameda alejhi salatu vesselam, činimo dovu za muslimane, za umet pejgambera alejhi salatu vesselam. Molimo Allaha da pomogne muslimanima Turske, Sirije, Palestine, Afganistana, Iraka, Egipta i bilo gdje da se nalaze, a nalaze se u teškom stanju. Bože dragi, nemoj nas ovdje zaboraviti. Mi smo se večeras ovdje okupili sa jasnom željom i porukom da ko Bog da svima nama bude ibret i pouka sjećanja na ono što se desilo godinu dana
prije hidžre našem miljeniku i poslaniku Muhammedu alejhi salatu vesselam. I evo, braćo, dvojakog obilježavanja ove veličanstvene noći, sjećanje na ono kroz što je prošao Muhammed alejhi salatu vesselam, kako čusmo Isra i Mirađsko putovanje, i svakako da poklonimo dovu za naše vakife. Nećemo nikada prestajati da to činimo kroz kuranske dove, kroz proučeni Kur'an, kroz zajedničku dovu sa našom ulemom, da ih Allah džeršao nagradi, koji iz godine u godinu ovo čine, da se sjete naših vakifa. Ako se mi jedni drugih ne budemo sjećali, i ako se mi ne budemo sjećali prethodnih generacija, neće se ni generacije koje dolaze iza nas sjećati nas. Zato neka jedna dova od jednog od nas večeras bude primljena kod Allaha Dželešanu. To će biti dovoljan peškeš za sve one naše najmilije. A svako od naših koji je promijenio način života, on ima neku vrstu vakufa. On je neka vrsta vakifa. Jer je pejgamber alejhi salatu vesselam rekao: "Idha matel insanu in kata ameluhu illa min thalath." Kada čovjek umre, sve prestaje osim u tri slučaja. Sadekatun džarijetun, trajna sadaka. Wal waladun salihun yad'u le, dobro odgojeno dijete koje se moli za svog roditelja. Wal ilmu yuntafa bi, nauka od koje se druge koriste. Evo vidite prilike da svako je u mogućnosti da bude vakif. Možda nismo u prilici da budemo vakifi, a prisjećajući se prvog našeg vakifa Isa Bega iz 1461. godine, koji je udario temelje Novom Pazaru, sagradio u centru grada prvu džamiju i prvu školu, i evo umivanje se dešava posljednje tog velikog vakufa iz kojeg su iznikli i nastali svi ostali vakufi. I složit ćete se da će, ako Bog da, Sandžaka, posebno Novi Pazar, biti prepoznatljiv i vraća mu se ponovni ugled i sjaj Isa Bega Ishakovića na Islamskom fakultetu sa svim onim prelijepim kubadima, sa unutrašnjim mešidom koji će vršiti, ako Bog da, svoju svrhu. I svi ostali vakifi do današnjega dana. Zato, braćo i sestre, molim Allaha džeršanu da nagradi imame na ustrajnosti da iz godine u godinu ne zaboravljamo naše vakife. Kako mi druge budemo zaboravljali, zapamtite, i drugi će nas zaboraviti. To je naša vjerska obaveza, to je naša dužnost, to je naš sunnet, pravac pejgambera alejhi salatu vesselam, kojim nas je on podučio. Nema mjesta, zapamtimo, braćo i sestre, pričama da li trebamo obilježavati Miradsku noć ili ne. Mi muslimani Allahu robujemo. Mi njemu na seđdu padamo i mi njega obožavamo. Mi ni jednu noć ne obožavamo. Mi ni jedan dan ne obožavamo. Ali se sjećamo i biva nam ibret i pouka kroz određene događaje koji se desili mileniku Muhammeda alejhi salatu vesselam. Ne prihvatamo potiranje tragova kroz koje smo gazili i kroz koje se gazilo. Ali svakako u Mirarskoj noći, o kojoj govori uzvišeni Kur'an, čusmo ajete i dio hadisa koji govore o ovom veličanstvenom činu. Nekoliko vrlo bitnih detalja rad posjećanja i sebe i vas, o kojima ste vjerovatno mnogo puta slušali, ali Mirađ, Isra i Mirađ su priče na koje se uvijek trebamo vraćati i podsjećati i uvijek nam biti ibret i pouka. Pejgamber alejhi salatu vesselam je prolazio kroz težak period prije Isra i Mirađa. I Isra i Mirađ je bio peškeš od Allaha dželle šanuhu Muhammedu alejhi salatu vesselam. Pune 3 godine, od 16. godine do 616. do 619. Muhammed alejhi salatu vesselam je imao jednu svoju vrstan bojkot, izolaciju. Čak na zidovima Čabe je bilo okačeno, gdje je stajalo nekoliko stavki da se ne smije trgovati sa pejgamberom, ne smiju se između sebe
ženiti i udavati, ne smiju komunicirati, totalan bojkot mora biti primijenjen prema pejgamberu alejhi salatu vesselam. Totalna izolacija, braću i sestre. Bio je to težak period za Muhameda alejhi salatu vesselam. Poslanik alejhi salatu vesselam nakon toga 19. godine također nailazi još jedan malo teži period. Ostaje bez vjerne supruge Hazreti Hatidže. Umire mu žena. Dobra žena je blagodat i ovoga i onoga svijeta. A pejgamber alejhi salatu vesselam je imao najjačeg oslonca. Kada god nekome umre žena, a posebno kad je dobra, a kod nas su žene bolje nego muškarci, onda muškarac shvati bez čega je ostao. I pejgamber alejhi salatu vesselam je imao dobar udarac i teško je podnio rastanak od supruge Hazreti Hatidže. Ali vrlo brzo nakon toga mu umire i Amidža, dobar oslonac u životu na polju misionarstva, Ebu Talib. Zatražio je od svoje familije, jer braćo draga i sestre, čovjek u teškoj situaciji kada ostane bez tih oslonaca, onda on traži podršku svojih najmilijih, komšija, prijatelja, rodbine, odlazi u Taif. Priredili su mu tako poniženje da pejgamber alejhi salatu vesselam nikada u svom životu nije prošao kroz teži period. Nagovorili malu djecu da ga gađaju, psuju, tamo gdje će on proći bacali su smeće, trnje i kamenje. I pejgamber alejhi salatu vesselam, vi znate dobro da su njegove dove mogle biti direktno primljene. Čak mu je melek brda ponudio da samo podigne ruke prema nebu i da Allah spoji, da spoji brda i da sve ono što je između nestane. Vidite pejgambera alejhi salatu vesselam koji odgovara: nisam poslat da proklinjem, već da činim dovu Allahu dželešanuhu da i Allah uputi na pravi put. Možda će jednoga dana neko od ovoga naroda, njihovih potomaka, biti u islamu. Nije ih proklinjao. I tada mu Allah dželešanuhu, poštovana braćo, šalje olakšanje kao peškeš El Isra vel Mirad, 621. godine. E vidite ovo njegovo putovanje iz Mekke kao olakšanje. A to znači kada daš sve od sebe, osloniš se na Allaha dželešanuhu, Allah te nikada neće ostaviti bez podrške. وَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, kaže Allah dželešanuhu u Kur'anu. A kada se odlučite, čvrsto se oslonite na Allaha dželešanuhu. Ako se na njega osloni, on mu je dovoljan kao pomagač. إِنَّ اللَّهَ لَا يُخْلِفُ الْمِيَادِ, Allah nikada nije dao izneveriti dato obećanje. Allah mu, kako stoji u Kur'anu, fa innama al usri yusra, innama al usri yusra. I doista poslije poteškoća dolaze olakšice, i zaista poslije poteškoća dolaze olakšice, kaže Allah dželešanuhu u Kur'anu. I Allah ga šalje na noćno putovanje, poziva ga k sebi iz Mekke u Palestinu, iz Palestine na najveće nebo. Braćo i sestre, za nas kao muslimane, a čusmo kroz šta je, kako su se meleki ophodili prema njemu, čuvari nebesa, na upit ko je, melek Džibril odgovara: Muhammed alejhi salatu vesselam. I tako jedno po jedno nebo se otvara. Sedam je nebesa, sedam je ajeta u suri Fatihi. Prva sura u Kur'anu je sure Fatiha. I kada god za Fatihu pejgamber alejhi salatu vesselam kaže: El Fatiha tu umul kitab, Fatiha je majka Kur'ana. Zato nepismene naše majke, nene, očevi, djedovi, prvo što su učili svoju djecu, nisu znali da citiraju ni ove hadise, niti vrijednost, ali su čuli, prenijeto im sa generacije na generaciju, da se prvo mora Fatiha naučiti. I sva su djeca prolazila kroz taj mejteb Fatihe. Pa šta još? Imanske šarte, amen tu billahi, do kraja.
Pa šta još? Šehadet i rabijesir. I svaka majka bez škole, ona je dala diplomu svom djetetu ovo, najosnovnije. E vidite, braćo i sestre, 7 je ajeta u ovoj suri, 7 je nebesa. Kada musliman stane na namazu, on kaže Allahu akbar, iftitahi tekbir. Uslov da bismo imali namaz jeste da veličamo Allaha dželešanuhu. Allah je veliki. Slava, vlas, veličina pripada Allahu dželešanuhu. I musliman je isto kao što je pejgamber bio u Palestini sa iftitahi tekbirom, mi dolazimo u Palestinu. To je bila i prva kibla. A onda kada proučimo Elhamdulillahi rabbil alemin, mi smo, Melek Džibril kuca na prvo nebo s pejgamberom alejhi salatu vesselam. Kako proučimo prvi ajet, tako nam se i prvo nebo otvara. I šta? Tamo smo negde kod Adema alejhi salatu vesselam. I sa onima koji su sa desne i sa lijeve strane, sa dženetlijama, i vidimo one koji su džehenemlije. Ako Bog da, mi smo sa dženetlijama. Ako Bog da, mi smo na desnu stranu. Ar-Rahman ir-Rahim, otvara se drugo nebo. Maliki jeumiddin, treće nebo. I tako redom, dok ne dođemo do 7. neba, gde Ibrahim alejhi salatu vesselam na kucanje Meleka Džibrila otvara i 7. nebo. Pejgamber Muhammed alejhi salatu vesselam je prošao kroz ovih nebeskih 7 svodova, ali nam je omogućio i nama svakodnevno da i mi budemo na mirađu, jer je rekao es salatu mirađul mu'min. Namaz je mirađ vjernika. Zato je jako bitno od iftitahi tekbira, fatihu kako, odnosno 7 ajeta, kako izgovaramo. Musliman ne žuri, musliman ne trči i pokušava razgovjetno da razgovara sa Allahom dželešanhu. Jer je namaz razgovor sa Allahom dželešanhu. Ima li većega peškeša od ovoga da nam je Allah omogućio da mi u namazu prolazimo kroz ono kroz što je prošao pejgamber alejhi salatu vesselam. A namaz je objavljen na nebu. Nije na zemlji, draga braćo, poslat melek pejgamberu pa da mu donese objavu, nego je na nebu Allah je počastio pejgambera, a i nas počastio da mi budemo jedini od ljudske civilizacije koji obavljamo namaz, razgovaramo sa Allahom preko namaza. Svi drugi nekako se mole svojim božanstvima stojeći, malo klečeći, malo puzeći, a muslimani na seđdu. Prvo na kijamu, iftitah tekbir, pa kijam, pa kirajet, pa ruku, pa tek poslije na kraju suđud. I ko hoće da bude, da ima slavu i veličinu, on mora pasti Allahu na seđdu. Zato nas je Allah dragi počastio sa namazom na nebesima, na mirađu. Vidite, braćo, ima li šta ljepše? Ono što je pejgamberu dato na mirađu, nama je propisano tada da mi svakodnevno se sjećamo našeg miljenika i pejgambera Muhameda alejhi salatu vesselam. I svaki dan 5 puta musliman razgovara sa Allahom dželešanuhu. Ettehijatu lillahi wassalavatu wattaibat. Pazite, draga moje braćo, razgovor Allah i njegov pejgamber Muhammed alejhi salatu vesselam. Esselamu alejke ejuhan nebiju wa rahmetullahi wa barakatuhu. Allah pejgamber odgovara. Esselamu alejna wa ala ibadillahi salihin. Subhanallah, veličine. Slave i lepote u etehijatu. Gde na svakom namazu mi izgovaramo ono što su razgovarali Allah dželešanuhu i pejgamber Muhammed alejhi salatu vesselam. I šta još potvrđujemo? Ešhedu en la ilahe illa Allah va ešhedu enne Muhammeden abduhu va rasuluhu. I završavamo maltene namaz. Još sa salavatima. E vidite, braćo i sestre, ima li veće počasti i lepote nego li biti umet Muhammeda alejhi salatu vesselam. Pored toga, mi naše mejte kada god ispraćamo
sa Dunjaluka, mi se sjetimo onoga što je na Mirađu objavljeno. Dva zadnja ajeta sure El Bekare. Amen ar Rasulu bima unzile ilaihi mir rabbihi wal mu'minun. I tako do kraja. Lepote i veličine, šta nam Allah šalje? A to je opet ono što čusmo kroz ovaj spjev Moj ummete. I pejgamber alejhi salatu vesselam je na Mirađu bio zabrinut za svoj ummet. Izgovarao je Moj ummete. Prenosi se, braćo i sestre, da je Allah dželešanuhu pejgamberu, sa time ću i završiti, rekao pogledaj u stranu i pejgamber alejhi salatu vesselam je vidio ogromnu vodu, more. U sredini toga mora vidio je jedno veliko stablo, a na tom stablu jednu pticu i u kljun ptice praška zemlje. Allah mu je rekao, ti si zabrinut za svoj ummet, a ono more, ono je moja milost, moj rahmet. Ono stablo, ono je dunjaluk. Ona ptica, ono su sljedbenici tvog ummeta, a ona praška zemlje, ono su njihovi grijesi. Da li ona praška zemlje može uprljati ono more? Tvoji sljedbenici istigfarom i tražeći oprosta od svog stvoritelja, dio grijeha će im biti oprošten. Tvojim zauzimanjem, tvojim šefatom, drugi dio će im, ako Bog da, biti oprošten. I treći dio će i mojom milošću biti oprošćen. Braćo i sestre, evo i mi ovdje večeras prisjećamo se milinika pejgambera, zabrinuti u kakvom je halu ummet Muhammeda alejhi salatu vesselam, pridružujemo se svima onima koji na današnji dan se prisjećaju ovog veličanstvenog čina, čineći dovu Allahu dželešanuhu da pomogne ummet Muhammeda alejhi salatu vesselam, da nas sačuva, oprosti, pomogne. I svakako činim dovu Allahu dželešanuhu da obasve svojom milošću ovaj džemat, ove džematlije, one koji su bili sebebom da večeras na naš skroman način se prisjetimo ovog veličanstvenog čina, da nagradi vas, vašeg imama, sve vaše familije i sve druge naše muslimane u Novom Pazaru i Sandžaku i bilo gdje da se nalaze, a nalaze se u teškom stanju. Gospodaru naš, mi te molimo, ti nam u Kabuli ovaj večerašnji ibadet upiši u dobra djela, smiluj nam se i podari nam, sastavi nas u džennetu. Da vas Allah nagradi. Salamu alaikum. Draga braćo, poštovane sestre i cijenjene majke, ja prije svega želim da se lično u moje ime, u ime džemata, zahvalim delegaciji Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, da se zahvalim Mežlisu Novi Pazar, da se zahvalim imamima na čelu sa predsjednikom Mešihata i glavnim muftijom, profesorom, doktorom Mevludin Efendijom Dudićem, što su baš ove godine odabrali ovu našu lepoticu, naš džemat, našu džamiju za ovaj nesvakidašnji događaj i što su svojom prisutnošću uveličali ovu mubarek, blagoslovljenu plemenitu noć, Lejli Mirađ. Molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da ju obilato nagradi, a posebno našega vođu, našega muftiju, na ovako lijepom i nadasve nadahnutom i korisnom govoru koji je večeras održao. Ova naša hedija koju sam malo prije uručio u ime džemata je kao znak pažnje, poštovanja i podrška od strane našega džemata u radu, predvođenju muslimana i svemu onome što ova naša institucija čini za bolji vjerski život na ovim prostorima. Pa bi ovom prilikom isto tako uručio još jednu skromnu hediju
Meždisu, Novi Pazar, pa bih pozvao glavnog imama Asmira Efendiju Crnovršina da preuzme ovu hediju. Ja ću sada zamoliti direktora medrese, doktora Plojevića, da nam, inša Allah, na kraju ove veličanstvene manifestacije prouči dovu. Rešad Efendija Buju. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ وَلَا عَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ وَلَا عُدْوَانَ إِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم ربنا تقبل منا وبارك لنا في عملنا وجمعنا هذا، واجعل اللهم جمعنا هذا مباركا معصوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مرحوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا من حولنا شقيا ولا محروما يا رب العالمين. اللهم إنك قلت وقولك الحق، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، ونحن ندعوك يا ربنا أن تجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين، وأن ترزق أهلها من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. اللهم ولي أمورنا خيارنا، ولا تولي أمورنا شرارنا، الذين لا يخافونك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تنصر الإسلام والمسلمين في هذا البلد وسائر بلاد المسلمين، وأن تنصر المجاهدين في سبيلك الذين يسعون بإعلاء كلمة الحق أن تكون هي العليا، وكلمة الذين كفروا السفلى يا رب العالمين. اللهم اخزل ودمر وقهر أعداءنا الكفرة والمنافقين، اللهم دمرهم ببعدهم وأخرجنا من بينهم سالمين غانمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. U ime džemata i u ime imama vas pozivam svi u vaš džematlije da inša Allahu Teala sada zajedno se uputimo ovdje preko puta džamije u ovoj kahvi gdje je pripremljena zakuska. Pa bujrumte.